For we meet in an hour of change and challenge, in a decade of hope and fear, in an age of both knowledge and ignorance. The greater our knowledge increases, the greater our ignorance unfolds. Zašto se svemir širi? Što je tamna tvar? Što je Dysonova sfera? Što je Fermijev paradoks? Nova emisija o svemiru i svemu ostalome. We meet in an hour of change. Dobro vam večer, dragi slušatelji, i dobrodošli u 14. epizodu 5. sezone Nove, emisije o svemiru i svemu ostalome. Kroz beske svemira i čudesni svijet znanosti večeras vas vode, pa ponovo je s nama Lovro Dujnić, bok bok, i ja, Marko Šimac. Samo smo uživo ponedjeljkom u 19 sati na 100,5 MHz radio studenta za područje Zagreba, te utorkom u snimci u 19 sati na 97,5 MHz radio Nidua za područje Dubrovnika. Večeras ćemo se pozabaviti temom svemirskog otpada. To je sve ozbiljni problem i u orbiti oko Zemlje i na drugim svemirskim objektima koje smo posjetili. No prije nego što krenemo na temu emisije, poslušajte najnovije vijesti iz svijeta astronomije, astronautike i srodnih znanosti. Zaplovite s nama u prostranstva bez kraja. Kako istraživanje svemira postaje sve više privatizirano i komercijalno, sada možete poslati svoje omiljene stvari na mjesec. Ali što to znači i etički i zakonski? Komercijalni nosivi tereti lansirani sa tla SAD-a zahtijevaju odobrenje. Ali taj proces odobrenja pokriva samo sigurnost, nacionalnu sigurnost i vanjsku politiku. Pitanje prijenosa ljudskog pepela, ali i drugih privatnih tereta je neistraženo područje. Komercijalno partnerstvo NASA i privatnih tvrtki omogućuje klijentima tvrtke koji su voljni platiti da pošalju svoje uspomene na mjesec. Tako je lander Peregrine nosio kanistre za ispraznost, kako bi to nazvao. Ideja je nastala u partnerstvu između tvrtke i globalne prevozničke tvrtke DHL. Prema ugovoru svatko može poslati paket veličine 2,5 puta 5 cm na površinu mjeseca za manje od 500 američkih dolara. Osim veličine, postoje još nekoliko ograničenja što svaki paket može sadržavati. Međutim, među teretom se našao i ljudski pepeo, uključujući i onaj slavnog pisca znanstvene fantastike Artura Clarka. I možda iznenađujuće, slanje pepela u svemir nije baš novost u suborbitalnim i orbitalnim letovima oko Zemlje. A mislim da je na istom letu bio i Gene Roddenberry, to jest bar dio Gene Roddenberrya, on je tvorac zvjezdanih staza, ne? Pitanje je koji dio? Da, mislim da je miks. Dobro, idem pročitati vijest pa ću ti nešto ja još ispričati na ovu temu. Dvije američke tvrtke posluju sa uslugom već od nekoliko tisuća dolara za pokop u orbiti i to su tvrtke Celesis i Elysium Space. Pokop na mjesecu bi koštao oko 13.000 dolara. Praksu su prihvatili mnogi, uključujući astronaute koji su bili u svemiru. I Peregrine bi da je uspio označio prvi komercijalni lunarni ukop. NASA je na konferenciji za novinare rekla da nema kontrolu nad onim što se nalazi na Peregrinu, naglašavajući jaz između komercijalnog poduzetništva i međunarodnog svemirskog prava. Ugovor o svemiru, to jest Outer Space Treaty, proglašava svemir teritorijem cijelog čovječanstva i zabranjuje nacionalno prisvajanje. Međutim, ne govori o tome što privatne tvrtke i pojedinci smiju ili ne smiju raditi.
Nedavni Artemisov sporazum, koji su potpisale 32 države, proširuje zaštitu na lunarna mjesta od povijesnog značaja. Ali te se zaštite odnose samo na vlade, ne i na komercijalne misije. Ugovor zahtijeva da država da autoriziraju i nadziraju aktivnosti u svemiru i zahtijeva dužno poštovanje interesa drugih država. Mnoge zemlje imaju svemirski zakon koji uključuje razloge za odbijanje tereta koji nije u njihovom nacionalnom interesu, na primjer Indonezija i Novi Zeland. Države koje to nemaju, uključujući Australiju i SAD, možda će s razvojem komercijalnih letova morati razmisliti o uvođenju istog. Astronauti Apollo ostavili su službene uspomene, poput ploče koja označava prve ljudske korake na površini mjeseca. Neki su ostavili i osobne stvari, poput Charles Duke-a iz Apollo 16, koji je ostavio okvirenu obiteljsku fotografiju. Ja mislim da ta fotografija nije dugo trebala na onom UV svjetlu, vjerojatno se izbrisala u par sekundi. Međutim, slanje ošišane vaše dlake ili pepela vašeg kućnog ljubimca na mjesec možda se ne smatra kulturno i povijesno važnim. E, sad si uvrijedio mnoge. Koga? Sad si uvrijedio mnoge. I uključujući sebe. Sad ću slušati što ću ti ispričati sad nakon ovoga. Problem je, dakle, gdje želimo postaviti crtu dok izlazimo u kozmos na obale drugih svjetova. Ne možemo vratiti sat unatrag privatnom svemirskom poduzeću, niti bismo trebali. Ali ova neuspjela misija s pepelom i ispraznim teretom primjer je neistraženih pitanja u pravničkoj i etičkoj infrastrukturi vezano je za komercijalne aktivnosti. Nismo u ovome, kako se zove, Black to the Moon. Da, nismo. Ali ono, Iron Sky. Iron Sky, da. E, a ono što sam ti htio reći, na toj letilici je bila i moja dlaka kose. Zato što jedan prijatelj je zakupio mjesto i htio je, to jest poslali smo SD karticu, to je bila njegova ideja, pa su ljudi slali fotografije i tako dalje. Stavio je on unutra i nekakvu dobru mjuzu, kao i Enciklopedija Britanika i takve ono kao cool stvari koje bi kao bilo fora da ostanu na mjesecu, ne? A moj zadatak bio da napravim kućište za tu SD karticu i onda smo napravili od olova to kućište i friend koji ima firmu sa laserom je precizno izrezao to kućište u olovu i izgravirali smo hrvatski grb sa obje strane, ne? I onda kada smo sendvičali tu karticu između ta dva komada olova, onda smo mi koji smo radili na tome, smo uzeli par dlaka sa glave i stavili to unutra i to zatvorili sve skupa, ne? I to je završilo na ovome Peregrinu, ne? Koji na kraju, nažalost, nije uspio doći do mjeseca. Sad ploviš u svemiru, sad kad neki jednozemaljci kloniraju. Da. To će biti lovro i njegovi dvojnici. Da. Ko zna kakva nacionalna opasnost se krije iza te priče. Da. A sljedeća vijest nas i dalje drži na mjesecu. A to je jedno neobično područje, odnosno jedna neobična stijena sa magnetskim i reflektirajućim svojstvima koje pomalo zbunjuju znanstvenike. Pa, tako je to područje koje je pomalo zbunjujuće nazvano Rainer Gamma. Prvo je to površno kategorizirano kao krater, ali ravna Rainer je zapravo ravna mrlja koja ne baca sjenu, ali poprilično jarko svijetli u tamni goleme mjesečane ravnice zvane Ocean Oluja. Smatra se da pojave poput Rainer Game proizvodili su barem povezane sa džepovima magnetiziranog kamena, koji odbijaju čestice solarnog vjetra. Smatra se da je magnetizirani materijal zaštićen od solarnog vjetra koji zatamnjuje okolna područja kroz kemijske reakcije, stvarajući zone koje su toliko istaknute da se mogu vidjeti sa Zemlje. Druge teorije sugeriraju da su ta područja možda nastala zbog interakcija između magnetskih anomalija u mjesečevoj kori i finih čestica prašene sa električnim nabojem, koje su podigli udarci mikrometeorita. Također je moguće da te pojave i magnetska polja nastaju od oblaka materijala izbačenog udarima kometa. Kako bi bolje razumjeli te interakcije, Ottavino Ruš, planetarni znanstvenik sa sveučilišta Munster u Njemačkoj i njegovi kolege pročešljali su oko milion slika razlomljenog kamenja koji je snimio nasljed Lunar Reconnaissance Orbiter. U krateru Rainer K u blizini područja Rainer Gamma uočili su jednu stijenu koja je reflektirala svjetlost na način sasvim drugačiji od svih do tada viđenih. Prepoznali smo stijenu s karakterističnim tamnim područjima na samo jednoj slici, objašnjava Ruš, koji je vodio prvo istraživanje i najnoviju studiju iz 2023.
Ova stijena je bila vrlo različita od svih ostalih, budući da spružuje manje svjetla nego druge stijene. Njezina neobična svojstva potaknula su istraživače da potraže više stijena poput te i pritom su koristili umjetnu inteligenciju u svrhu razvrstavanja na temelju veličine i refleksije. Algoritam je identificirao oko 130 tisuća mogućnosti, od kojih je polovica pažljivo ispitana. Manje reflektirajuće stijene lokazirane su blizu Rainer Gamma magnetske anomalije, ali nisu sve stijene u Rainer K krateru imale čudnu refleksiju. Iako su stijene možda nastale udarom, istraživači sumnjaju da njihova čudna reflektirajuća svojstva su vjerojatno posljedica tankog sloja prašine koji se nakuplja na nekim, ali ne svim stijenama. Ova prašina ima jedinstvenu gustoću, veličinu ili strukturu, iako su svojstva još uvijek nejasna. Tim kaže da je njihov sljedeći korak iskoristiti svoje otkrića za istraživanje procesa koje bi mogli objasniti nastavak ovih neobičnih područja, poput podizanja prašine usred elektrostatičnih sila ili interakcije solarnog vjetra s mrljama magnetizmu na solarnoj površini. Češki zovu Moon Swirls, ta područja. Međuvremeno NASA i istraživači John Hopkins Applied Physics Laboratory pripremaju poslati lunarni lander u posjet Rainer Gammi kako bi istražili njezine magnetske anomalije. Lander bi trebao biti lansiran ove, odnosno 2024. godine i nadamo se da će za razliku od japanskog lendera sletjeti na ispravan kraj. Inače, Japanci su uspjeli dobiti nekakve podatke, ponovo pokrenuti svoj lander, jer izgleda da pod određenim kutem ipak sunčevo svjetlo može doprijeti do njegovih solarnih panela i aktivirati ih. Pa čak da i od te naopačke okrenute misije se možda nešto i dobije. Japanci su poprilično poznati po spašavanju neuspjelih misija. Sjetimo se samo cijele one drame s Hayabusom, koja je nakon svega nekako, kako je to Vedran rekao, došla pucala do zemlje i donesla tih par grama sa steroida. I sad ovaj naopački okrenut lender na mjesecu, ko zna, možda nađu način da ga flipnu, koliko su ludi. A ovo istraživanje o neobičnim stijenama na mjesecu objavljeno je u Journal of Geophysical Research Planets. Kad bismo mogli letjeti kroz ekstremne uvjete Neptunove atmosfere, mogli bismo doživjeti fascinantan fenomen kiše dijamanata. Iako to zvuči nevjerojatno, takva pojava bi prema novoj studiji međunarodnog tima istraživača mogla biti relativno česta pojava širom svemira. Dijamanti mogu postojati na diovskim ledenim plinovitim planetima poput Neptuna i Urana zbog visokih temperatura i tlaka duboko u atmosferi. Ultraljubičasto zračenje razgrađuje ugljikovodike poput metana, oslobađajući ugljik, a visoki tlak i temperatura u dubljim slojevima atmosfere omogućuju ugljikovim atomima da se povežu sa četiri druga atoma i naprave čestice čvrstog dijamanta. Na temelju eksperimenta u kojima su procesi formiranja dijamanta simulirani u laboratorijskim uvjetima, pragovi temperature i tlaka za ovako formiranje dijamanata niži su nego što su znanstvenici mislili. I to bi omogućilo dijamantnu kišu na manjim plinovitim planetima, takozvanim mini Neptunima, koji su relativno česti tip otkrivenih egzoplaneta. Ova otkrića bi također mogla objasniti neke misterije u Uranovim i Neptunovim magnetskim poljima. Tim znanstvenika odgovornih za ovu studiju je upotrijebio europski X-ray free electron laser ili XFEL za praćenje dijamanata koji se formiraju od polilitranskog filma spoja ugljikovodika gurnutog na goleme pritiske između sklopa sličnom škripcu, to jest ne škripcu, više bi to bila kao preša. Ova konfiguracija omogućila je timu da prouči proces kroz više vremena nego što bi to bilo moguće u prethodnim eksperimentima. Ispitivanje je sugeriralo da iako su da intenzivni pritisak i visoke temperature još uvijek potrebne za formiranje dijamanata, ali možda ne moraju biti tako ekstremni kao što se mislilo. Što se tiče planeta, to sugerira da bi se dijamanti mogli formirati na manjoj dubini atmosfere od prijašnjih procjena. I to bi značilo da dijamantne čestice koje se spuštaju, vukući za sobom plin i led, mogu utjecati na magnetska polja ovih planeta u većoj mjeri nego što su mislili. Za razliku od Zemlje, ledeni planeti poput Neptuna i Urana nemaju simetrična magnetska polja i to je sugeriralo da se magnetska polja ne formiraju u jezgri planeta. A sada ispada da je formiranje dijamanata
zapravo povezanje sa magnetskim poljem, povezanije, pardon, s magnetskim poljem više nego što smo mislili. Kiše dijamanata bi mogle uzrokovati nekakve pokrete unutar vodljivog leda koji se nalazi na ovim planetima. Utječući na stvaranje njihovih magnetskih polja i to kaže fizičar Mungo Frost iz Nacionalnog akceleratorskog laboratorija SLAC, pa nastavlja da dijamantna kiša na ledenim planetima predstavlja nam intrigantnu zagonetku koju treba riješiti. I istraživanje je objavljeno u časopisu Nature Astronomy. A ono što mene zanima je kako, zašto se ne bi, mislim, ne može beskonačno padati dijamant, jer oni kada padnu dole, oni ne ispare, oni vjerojatno ostanu. Tako da vjerojatno postoji određeno vrijeme dok se to može događati i onda se mora prestati događati, jer nema tamo materijala beskonačno, ne? A to vjerojatno ovisi koliko ima materijala, koliko ima ugljičnog materijala. Da. Znači amonijak je nebitan, to je bitan CO, CO2 i metan. Da, ali kužiš, voden i amonijački led to ne mogu raditi. Kao kada dijamant padne dovoljno duboko dolje, on se neće pretvoriti nazad u ugljik i opet ispariti gore da se ciklus može ponoviti. Da, znači ovo je zanimljivo pitanje. Da. Koliko dugo to može trajati i što to onda znači? Da, i mislim, ako je to tako, možda je to prije bilo, možda sada više nije. Kužiš, opet nemamo baš 100%, ne možemo 100% sigurno potvrditi da ima dijamanata da padaju. Mi imamo ciklus regeneracije ugljika u zemlji, on ovisi o temperaturi. Sad pitanje je koje talište dijamanta i koliko duboko, koliko se mogu postići temperature u dubini atmosfere. Da, to je interesantno, ali opet, da, ne znam. Treba neku simulaciju napraviti. Da, eto, morat ćemo malo istražiti što se događa s tim dijamantima na Neptunu i vidjeti koliko nas se isplati neka misija da zakačimo pa dovedemo natrag nešto od tih dijamanata. No dobro, idemo dalje sa vijestima. Sljedeća vijest nas vraća na Zemlju na pitanje solarnih elektrana. Znamo da na solarnu energiju utječu vremenski uvjeti i proizvodnja varira po danima i godišnjim dobima. Oblaci, kiša, snijeg i magla mogu spriječiti da sunčeva svjetlost dođe do solarnih ploča. Pitam se da li to rade i mačke pošto blokiraju Starlinkove satelove, tanjure. U oblačnim danima učinak može pasti za 75%, dok njihova učinkovitost također pada pri visokim temperaturama. Dugoročno gledano, klimatske promjene bi mogle utjecati na oblačnost određenih regija i na količinu solarne energije koju elektrane mogu proizvesti. Na primjer, u sjevernoj Europi vjerojatno će doći do smanjenja solarne radijacije, dok bi u ostatku Europe na istočnoj obali SAD-a i u sjevernoj Kini trebalo doći do blagog povećanja dostupnog sunčevog zračenja. Ako bismo ikada izgradili doista diovske solarne elektrane, koje bi uhvaćali cijele zemlje i kontinente, one bi mogle imati sličan učinak. U nedavnoj studiji upotrijebljen je računalni program za modeliranje zemljinog sustava i simulaciju kako bi hipotetske ogromne solarne elektrane, koje pokrivaju primjerice 20% Sahare, utjecale na proizvodnju solarne energije diljem svijeta. Ovo je zapravo bio ozbiljan prijedlog da se Sahara pretvori u jednu ogromnu solarnu elektranu prije 5-6 godina. Fotonaponski, odnosno PV solarni panel, je tamne boje i stoga apsorbira puno više topline nego pustinski pjesak. Iako se dijelić energije pretvara u električnu energiju, veliki dio još uvijek zagrijava ploču. A kada imate milijune ovih ploča grupiranih zajedno, cijelo područje se zagrijava. Dok su ti solarni paneli u Sahari, simulacije pokazuju da bi ovaj novi izvor topline promijenio globalne klimatske obrasce, pomaknuši oborine dalje od tropskih krajeva i dovešći ih do toga da pustinja ponovo postane zelenija, baš kao što je bila prije 5000 ili više godina. O tome smo pričali u jednom od čini mi se prošlogorišnjih nastavaka Nove, pa potražite na YouTube priču o zelenoj Sahari. To bi za uzvrat utjecalo na oblake i koliko bi se solarna energija moglo generirati diljem svijeta. Regije koje bi postale oblačnije i manje sposobne proizvoditi solarnu energiju uključuju Bliski istok, Južnu Europu, Indiju, Istočnu Kinu, Australiju, Jugozapad SAD-a. Područja koja bi generirala više solarne energije uključujući Srednju i Južnu Ameriku, Karibe, Središnji i Istočni SAD, Skandinaviju i Južnu Ameriku. Nešto slično se dogodilo kada smo simulirali učinke ogromnih solarnih elektrana u Središnjoj Aziji, Australiji, jugozapadnom dijelu SAD-a i sjeverozapadnoj Kini. Ako se ne varam, ovo su sve pustinska područja koja bi prestala biti pustinska dok bi neka nova područja se pomaknula u isušeno i pustinsko područje. Jer ovo biti sve odgovara tom području negdje oko sjeverne i južne obratnice. Na primjer, goleme solarne elektrane koje
pokrivaju veliki dio australske divljine, učinile bi sunčanijim u Južnoj Africi, ali i oblačnim u Ujedinjenom Kraljevstvu. Joj, ko da njima treba dosta kiša. Tokom ljeta. Ako se pokriveno područje smanji na vjerojatnih, ali još uvijek malo, vjerojatnijih 5% Sahare, globalni učinci postaju uglavnom zanemarivi. U budućem svijetu u kojem gotovo svaka regija ulaže u više solarnih projekata i postaje sve više ovisna o njima, među igra izvora solarne energije može potencijalno oblikovati energetski krajolik, stvarajući složenu mrežu ovisnosti rivalstva i prilika. Zato je bitno poticati suradnju među državama kako bi se osiguralo da se dobrobiti solarne energije pravedno dijele diljem svijeta. Odnosno, drugim riječima, što god stavite na globalnu razinu, više nije zeleno, jer postaje toliko globalno utječe na cijeli sustav. Da. Ja mislim i sama proizvodnja solarnih panela stvara jako puno stakleničkih plinova, tako da treba neko vrijeme da se paneli isplate na taj način, ne? A kako kaže ona naša narodna postavica, čega je previše ni s kruhom nije dobro. Da, e, još bi jedan veliki problem, samo da kažem da solarni paneli inače mogu, mislim, tipa 13% maksimalno energije od sunca iskoristiti, ne? Ovo sve ostalo se disipira u toplinu i eto, nažalost, solarni paneli nisu baš toliko efikasni koliko bi mogli biti, jer realno mislim da po jednom kvadratnom metru bi sunce trebalo davati oko 1 kW snage, ne? Da, ako gledamo, poluvodiči za izradu su teška industrija. Aluminij je energetski zahtjevna teška industrija za okvire. Staklo, ono kaljeno koje štiti od tuče svega, je opet teška i prljava industrija. I na kraju sve to skupa kad istekne, treba zbrinuti. Da, da. Što da, ako govorimo o masovnoj razini, nije baš najzeleniji oblik, a na kraju krajeva ništa na 7 milijardi nije baš zeleno. Najzelenija stvar energija koja postoje nuklearna i svi bi se time trebali tome okrenuti, ne? A to je ono prvo što gasimo, pa smo zamijenili sa zelenijim ugljenom u Njemačkoj, recimo. Tako je, da, da. No dobro, nakon vijesti odlazimo na našu prvu glazbenu pauzu. I eto nas natrag u Novoj. U glazbenoj pauzi slušali smo Space Junk u izvedbi engleskog benda Wang Chung, objavljeno na kompilaciji Everybody Wang Chung Tonight, Wang Chung Greatest Hits iz 1997. Wang Chung je engleski novovalni bend osnovan u Londonu 1980. godine. Osnovali su ga Nick Feldman, Jack Hughes i Darren Costin. Kinesko ime benda Wang prevedeno na engleski znači žuto zvono, što je ujedno i prva nota u kineskoj klasičnoj glazbenoj ljestvici. Bend je postigao najveći uspjeh u SAD-u s 5 top 40 hitova između 1983. i 1987. uključujući Dance Hall Days, Everybody Have Fun Tonight i Idemo, što je vrlo zanimljivi naslov, morao bi pronaći tu pjesmu da vidim na kojem je jeziku. Dvaput sam prevodio da mi nije Google Translator nešto zaribao, ali ne, pjesma se stvarno zove Idemo. A nakon glazbene pauze prelazimo na temu emisije, a to je problem svemirskog otpada. Ajme, vidi kako cool, astrologija. Astronomija. Nova emisija na Radio Studentu. U današnjoj emisiji pričamo o problemu svemirskog otpada i što to znači za budućnost istraživanje svemira, ali i usluge na Zemlji koje ovise o satelitima. No, za početak, možeš li nam malo reći što je to svemirski otpad? Svemirski otpad je sve ono što je čovjek odnio u svemir i više nije vratio, odnosno više ne koristi, a ostalo je u svemiru. Namjerno je rečeno ovako u širokom pojmu jer tu ima doista svega. Od neaktivnih satelita, potrošenih stupnjeva raketa, do izgubljenih kamera, alata i ostalih stvari koje su pobjegli astronautima tokom svemirskih misija. Osim u orbiti, to se odnosi i na neaktivne lendere i rovere na površini Mjeseca, Marsa, Venere, ostatka padobrana i drugih dijelova mehanizama za slijetanje, kao i sondi oko tih i drugih planeta, te sondi koje smo poslali u svemir. Sve to skupa čini svemirski otpad, a najproblematičniji je onaj u zemljinoj orbiti. Zašto nam je najproblematičniji taj otpad u zemljinoj orbiti? Kakve opasnosti mogu nastati zbog svemirskog otpada? Pa mnogo toga danas ovisi o satelitima, slobodno nadopuniš listu. Od komunikacije, interneta, GPS-a, meteoroloških, vojnih satelita i mnogih drugih. Sateliti danas traže i resurse na Zemlji i prate potrošnju tih resursa. Koristimo ih u arheologiji, u šumarstvu, apsolutno praktički u svemu. Bez satelita naš život bi bio puno kompliciraniji, a svijet puno manje globalan.
Zamislite da odjednom nema mogućnosti navigacije i ponovo se morate oslanjati na karte, one čudne papire koje nekad nađete u pretincu za rukavice starih auta. Je li kak je, sam negdje vidio da nečije dijete nije jednostavno vjerovalo tati koji je rekao da je rođen u vrijeme prije Googlea i da je koristio karte. Pitao ga, jesi neki pirat ili šta? No dobro, ili recimo da prijenos informacija se uspori zbog problema sa internetom i dalekometnom komunikacijom, pa ne možete na vrijeme izbjeći neko nevrijeme, zonu sukoba ili slično. Posljedice bi jednostavno mogle biti ogromne. Stoga je sigurnost satelita jako bitna, a svemirski otpad može ugroziti tu sigurnost. Svaki komarić nekontroliranog satelita, ostatka rakete ili izgubljenog alata može udariti u satelit i uštetiti ga, ili u potpunosti deaktivirati. U slučaju satelita sa drugim satelitom i potpuno uništiti. U tom slučaju nastalo bi još više otpada koji bi mogao potencijalno ugroziti ostale satelite i biti velika prijetnja. Opisuješ li s time Kesslerov sindrom? To je pojavu koja ne baš točno opisana u onom filmu Gravitacija. Da, to je možda jedan od najvećih eufenizama ikad, ne baš točno opisana je katastrofalno. Je, ono je živi užas. Ja sam se krstio kad sam gledao taj film. Rukama i nogama, vjerojatno. Da, i to lijevim nogama. Ali da, prema Kesslerovom sindromu, uništenje satelita kreira novi otpad koji može ugroziti druge satelite. Če pak uništenje kreira još otpada koji ugrožava još više satelita i tako pa skoro u beskonačnost, odnosno dok imate materijala za sudaranje i razaranje. Pojava je dobila ime po Donaldu Kessleru, nasljednom znanstveniku koji je 1978. računao koliko bi objekata trebalo biti u niskoj orbiti da bi sudar mogao pokrenuti gore opisanu lančanu ili često rečemo kaskadnu reakciju. Prema njemu to bi čak moglo uzrokovati da neke orbite postanu potpuno neupotrebljive. Nakon sudara satelita Iridium 33 i Kosmos 2251 2009. godine, pri čemu nije došlo do ikakve pa makar i kratkotrajne kaskadne reakcije, unatoč velikom broju satelita u orbiti, smatra se da je Kessler možda svojim proračunima preuveličao problem. On pak kaže da bi razvoj kaskadne reakcije mogao trajati godinama i da bi bilo teško primijetiti dok ne postane katastrofalan. A film je to, naravno, u maniri Hollywooda predramatizirao kao i uvijek i dobili ste onda onu akcijsku, da to kažemo, dramu. No, međutim, ne treba ni potpuno zanemariti ovu opasnost, iako možda nije toliko izražena koliko smo mislili, ona postoji i sve je veća što je više satelita gore, a trenutno je u toku jedno natjecanje ko će lansirati više satelita za što drugo nego za internet. Da. Znači, svemirski otpad se može u svemiru, ajmo reći, umnožavati, nije ovisan samo o broju lansiranja sa Zemlje. Da, nažalost ima način na koji se može umnožavati, a bez da je živi organizam, bez da se dijeli diobom ili pupanjem ili tako na da se neki drugi način. Tako da se više dijelova koje je dalje na sve strane. Da. Ostatno gorivo, baterije, drugi izvori energije mogu degradirati i doći u stanje da jednostavno eksplodiraju i onda mogu uništiti satelit kreirajući puno manjih opasnih krhotina i to se puno puta dogodilo. I uzmite u obzir da su čestice veličine pjeska opasne zbog vrlo velikih brzina kretanja i to je pjeskaranje klasično. Ako ispaljujete ono kroz agregat pjesak kroz ono pod visokim tlakom, možete fino ostrugati auto. Pa čak kompresor, obična voda koju dovoljno natlačite, možete fino ostrugati tlak s auta. Pa ako odite na neku, da kažemo, nadobudnu praonu i preblizu stavite ono za pranje, možete se štetiti gornji onaj fini sloj zaštitnog laka, pa će vam i pravi lak krenuti odlaziti, ali ga možete čak i ostrugati. Postoji osim toga i waterjet, to ti služi za rezanje metala i waterjet može debele komade čelika jako brzo odrezati. Da. Tako da, ako imate jako veliku brzinu kretanja čestica, to može biti jako opasno. A kad govorimo o brzini kretanja u zemljenoj orbiti, to su uistinu ogromne brzine, pa i zrnce pjeska može biti poprilično opasno. I zbog toga je uvedena praksa pasivizacije satelita. To ne znači da ćemo ih ono anonolikatno pasivizirati, nego to znači da ćemo satelita kontrolirano ukloniti višak goriva sagorijevanjem ili drugim oblikom trošenja i to omogućuje da onda kasnije dođe do eksplozije satelita zbog prisutnosti nekog oblika energije, baterije ili goriva. Drugi način je da se umnoži taj otpad u orbiti, da se sudare neaktivni ili čak aktivni sateliti. Te smo oboje primjera imali za aktivne, ne, doduše izbjegavali smo ih u zadnji trenutak, jer možemo, još uvijek imamo neko gorivo s kojim možemo izbjegavati te sudare.
No, skoro je došlo do jednog takvog sudara, to smo pričali u emisiji, kada ESA morala micati jedan od svojih satelita iz orbite da izbjegne sudara sa Starlinkovim satelitom, jer eto ekipa Maskova je bila potpuno non-responsive, nije se javljala na sva upozorenja i zahtjeve ESA i onda ESA morala izvorati nekontrolirani manevar i micati svoj satelit sa orbite Starlinkovog satelita, da ne dođe do sudara. A i jednostavno se mogu raspad zbog posljedice erozije uslijed sunčevog zračenja i godina postojanja jednostavno tamo gore u orbiti i tako generirati nove dijelove. Dakle, možemo micati satelite u svemiru da izbjegnemo potencijalne sudare, jel? A možemo li tako i kontrolirati svemirski otpad možda? Pa sateliti kao i Međunarodna svemirska postaja imaju zalihe goriva koje im omogućuju korekciju orbite. Za Međunarodnu svemirsku postaju to obnavljamo, za satelite ne, oni imaju to jednokratno. Naime, u niskoj zemljenoj orbiti se osjeti trenje zraka, ma koliko malo bilo tog zraka, i orbita se pomalo degradira. Zato je potrebno s vremena na vrijeme porići satelit ili ISS kako ne bi zaronio u atmosferu. Također za solarnog maksimuma dolazi do termalne ekspanzije atmosfere koja također može degradirati unutarnju, odnosno orbitu satelita. Mislim da je procjena da zbog zemljine atmosfere otprilike jedan komarić svemirskog otpada upada u atmosferu godišnje, a za vrijeme solarnog maksimuma se to penje na 3, jer zagrijanje na termalna atmosfera se proširi, napravi veći drag, ono povlačenje, i onda više toga jednostavno može pasti u zemljenu atmosferu, a to se odnosi i na aktivne satelite i na ISS. Osim za korekciju visine, to gorivo može se koristiti i za manevre izbjegavanja sudara, kako smo opisali gore, ali i za zbrinjavanje dijela otpada. Smjernice svemirskih agencija nalažu da satelite bi trebali ostaviti dio goriva kako bi na kraju svog životnog vijeka mogli ili biti podignuti u neiskorištene orbite, takozvane orbite groblja satelita, ili deorbitirani u atmosferu gdje će onda i izgorjeti prilikom pada. Da, da. A zašto onda jednostavno sav svemirski otpad ne deorbitiramo u atmosferu da izgori prilikom pada? Pa puno svemirskog otpada je neaktivno i ne može više mijenjati orbitu osim prirodnom degeneracijom orbite. Da bismo ih deorbitirali u atmosferu, trebali smo ih uloviti ili spustiti na neki način da se na njih prikači nekakav izvor energije koji bi pokrenuo ih prema atmosferi. I to je veliki možda ostvarivo za veliki otpad, ali je problem za mali otpad. Za mali otpad je to praktički nemoguće. Čak i za aktivne satelite neke kompanije ne poštuju smjernice te ostavljaju dovoljno goriva za slanje satelita. Ne ostavljaju dovoljno goriva za slanje satelita u sigurne orbite ili deorbitiranje. Prošle godine smo imali vijest da je po prvi puta sudski naplaćena kazna privatnoj kompaniji zbog neizbrinjavanja satelita na završetku njegovog životnog vijeka. Ostalom, isto i veliki dijelovi otpada mogu ne izgorjeti u atmosferi, pa negdje i pasti. Imali smo primjer Skylaba koji je trebao se raspasti iznad Tihog oceana, ali to baš nije išlo kako je planirano, pa se dio raspao i iznad zapadne Australije, čini mi se. Mm-hmm. I onda je Australija to uredno pokupila i ispostavila račun NASA, ali NASA to naravno nikada nije platila. Mislim da smo o tome isto u jednoj ili vijesti ili u jednoj temi emisije pričali. Da, da. Koliko ima tog otpada? Aha, to smo sad prošli. Ne, nismo. Koliko ima otpada u orbiti oko Zemlje, koliko je veliki i tako, i te sitnice? Pa te sitnice, prema procjeni ESA, su poprilično brojne. Nalazi se oko 29.000 objekata većih od 10 cm, što uključuje, mislim da sam zadnji broj negdje vidio, oko 8 i nešto tisuća aktivnih satelita. Sve ostalo je neaktivno. Oko 670 tisuća većih od 1 cm, te preko 170 milijuna većih od milimetra. I svaki tih objekata je opasan. Imamo jako puno snimki gdje vidimo zrnce praktički veličine pjeska kako je zaronilo do pola puta zaštitnog stakla na space shuttle-ovima, i to smo jako dobro mogli pratiti. Oštećivanja space shuttle-a svemirskim otpadom za vrijeme tih misija. Oštećenja štitova ISS-a. Imamo čak i protokole za potencijalnu evakuaciju ako spazimo neki opasni komet da bi svemirskog otpada da bi se mogao približavati ISS-u, tako da to može biti poprilično opasna stvar. Naprimjer, sudar s objektom od 10 cm bi izazvao katastrofalnu fragmentaciju tipičnog satelita, dok bi objekt od 1 cm najvjerojatnije smo sobio letjelicu i probio štitove ISS-a. A objekti od 1 mm bi mogli uništiti podsustave satelita i ugroziti temeljno funkcioniranje satelita. Da, da.
to su veliki brojevi. Kako oni rastu sa vremenom i sav taj otpad je nastao lansiranjima i slučajnim sudarima u svemiru ili kako? Do lansiranja Sputnika 1957. praktički nije bilo poznatog svemirskog otpada. Naš prvi satelit je postao i prvi svemirski otpad. Do 1981. se smatralo da u orbiti je oko 5000 objekata raznih veličina. Do kraja 90-ih se smatralo da je došlo do značajne deorbitacije starijeg otpada, te je procijenjen rast na otprilike oko 8500 objekata. No, to je vrlo brzo korigirano 2005. na 13.000 objekata, a 2006. na 19.000 objekata. 2011. već govorimo o 22.000 objekata. Pri tome govorimo samo o objektima koje možemo pratiti. Veliki rast koji vidimo 2006. je posljedica testiranja protosatelitskog oružja. 70-ih, odnosno pogotovo 80-ih i za vrijeme onog Reaganovog ratova zvijezda, jako se radilo na i sovjetskom i američkom protosatelitskom oružju, uništavanju satelita i to se testiralo i tu smo generirali najveći dio sitnog ovog svemirskog otpada kroz razaranje satelita, bilo raketama, bilo na ovaj, bilo na onaj način, kako bi se vidjelo kako što učinkovitije skinuti ili onemogućiti u funkciji neprijateljski satelit u slučaju bilo kakvog dolaska ratovanja, jer je vojna tehnika postajala sve ovisnija o satelitima. Testiranja se događaju i danas. U godinama 2007. i 2008. su Amerikanci i Kinezi isprobavali svoje oružje, a 2019. i 2021. Indici i Rusi. I naravno, to je popraćeno sa puno negodovanja, prepreki, pokojom, prijetnjom, ali se ništa značajno nije dogodilo, osim što smo generirali jako puno svemirskog otpada. Kako pratimo taj svemirski otpad? Imamo li većinu tog otpada pod nadzorom? Pa prvo praćenje u orbiti provodio je američki NORAD još od Sputnika, jer su htjeli znati što će sve Sovjeti postaviti tamo gore u atmosferu nakon Sputnika. U svrhu poboljšanja praćenja otpada, pogotovo nakon testiranja mogućnosti uništenja satelita, NORAD-ov zaposlenik John Gabbard je razvio tehniku predviđanja kretanja krhotina nakon sudara. Ubrzo su dijagrami postali poznati kao Gabbardovi dijagrami, te su modificirani i danas u širokoj upotrebi prilikom razmatranja posljedica sudara ili raspada satelita. U sklopu zaštite od potencijalno opasnih asteroida, podaci NORAD-a o praćenju satelita, odnosno praćenju objekata u orbiti su postali javni. Bilo je to 70-ih godina, ali samo za dio NORAD-ovih podataka. Nažalost, razne vojske i svemirske agencije širom svijeta imaju svoje sustave praćanja objekata u orbiti, no ti su podaci ili djelomično javni ili potpuno tajni. Tako da imamo u biti grubu predodžbu što se gore nalazi, ali ne i preciznu sliku. Tako kad pričamo o brojevima o kojima smo spomenuli prije par minuta, to je nekakva predodžba na temelju javno dostupnih podataka, ali ne baš i konačna slika svega što je gore. Da, da. Ali još uvijek mi nisi odgovorio kako pratimo te objekte. Da, objekte u orbiti najčešće pratimo radarom ili lidarom sa Zemlje. Tim tehnikama možemo pratiti objekte manje od 1 cm. Međutim, može biti vrlo teško odrediti putanje tako malih objekata iz razloga što su jako nestabilne i podložne promjenama. Uz to i NASA i ESA imaju optičke teleskope namijenjene praćenju svemirskog otpada, a može ga se pratiti i radio teleskopima. S aspekta vojnog praćenja u pitanju nije briga za svemirske letjelice, već uspješno detektiranje raketnog napada i razlikovanje istog na radaru od svemirskog otpada, ili što se pokazalo vrlo bitnim za vrijeme hladnog rata od jata guska koje prelječe preko Arktika ili nekih drugih pojava koje bi malo nejasno mogli izgledati na radaru pa se zamijeniti za potencijalni interkontinentalni balistički napad. Osim sa Zemlje, svemirski otpad možemo pratiti iz svemira. I tu su puno radile misije Space Shuttle koje su pratile i proučavale ponašanje svemirskog otpada, što direktno, što indirektno, što namjerno, što nenamjerno kroz udare. Pa u jednom trenutku čak su Space Shuttle-ovi, kako da kažem, naopačke ulazili u zemljinu atmosferu da bi minimizirali utjecaj svemirskog otpada na potencijalno opasne dijelove, odnosno rizične dijelove shuttle-a gdje se nalaze ljudi. I eto, sve to smo pokušavali napraviti da bolje razumijemo što radi svemirski otpad, kako ga kontrolirati i kako ga na vrijeme uočiti. I kako se onda boriti protiv svemirskog otpada? Pa, teško. Protiv svemirskog otpada se možemo boriti na više načina. Dio smo već opisali kroz regulative o sigurnim orbitama, pasivizaciji satelita te planiranom deorbitiranju ili slanju u takozvane orbite groblja satelita. No to ne rješava problem postojećeg otpada. Kako bi se uhvatili u koštac s time, predloženo je više komercijalnih ideja koje su neke od njih prilično ekscentrične.
Postoje ideje o slanju letilica koje bi uhvatile otpad i povukla ga nazad u atmosferu gdje bi izgorio. Druge ideje bi prikačile pogonsku letilicu i poslale veće komade u sigurne orbite ili opet ponovo u atmosferu. Amerikanci su predlagali ablaciju otpada laserom kako bi se promjenom oblika degradirala orbita i uzrokovalo svemirsko izgaranje. Znači, povećalo bi ono njegov drag, napravilo bi njegov oblik puno problematičnijim i on bi puno prije gubio orbitu. Japanci i ESA su predlagali svemirske mreže za skupljanje većeg otpada, a jedna privatna firma i gađanje harpunom i odvlačenje u atmosferu, makar je to rizično za kreiranje novog otpada. Da. No sve te ideje su ostale na bazi koncepata, pa danas ne postoji očekivati način zbrinjavanja svemirskog otpada. Da, a koji su problemi razvoja ideja zbrinjavanja svemirskog otpada? U prvom redu financijski i politički. To je skupa aktivnost, pri čemu je većina rješenja jednokratna. Ono s čime biste skupili otpad izgara atmosferi zajedno sa prikupljenim otpadom. Stoga privatni sektor nije baš pretjerano zainteresiran za tu tematiku. S druge strane, prisutan je politički aspekt. Pitanje korištenja satelita kao oružja, krađe vojnih tajni i tehnologije, te pitanja vlasništva nad aktivnim satelitom. Vi morate nekom komercijalnom, s kojim ne znate što će na kraju napraviti s tim satelitom, provjeriti svoju tehnologiju koja može biti vrlo osjetljiva i nisu svi baš vrlo sretni s time. To dodatno usporava rješavanje pitanja svemirskog otpada, iako smo svjesni da je to sve veći problem, te da je u orbiti sve veća gužva. Pogotovo nakon najava SpaceX-a da će lansirati, a potom i drugih kompanija, u orbitu desetke tisuća satelita za omogućavanje bežičnog interneta svuda u svijetu. A nakon desetaka tisuća StarX-a niko drugi neće htjeti zaostajati, pa će odnosirati desetke tisuća svojih. Već ih vidimo, one kolonice koje putuju na nebu i koje vječno fasciniraju naše medije, pa pišu što je to na noćnom nebu. Da, nakon 3-4 godine što se to lansira svaki dan, mi je nevjerojatno da još uvijek se neko može pitati šta je to, šta je. Svaki put kad se vidi tako jedna kolonica, imamo panične natpise što je to na noćnom nebu. Da, čime nas trujeju. Tako je. Nije li zanemarivanje problema otpada malo opasno? Pa, svakako da je. U slučaju Kesslerovog sindroma bi se moglo dogoditi da neke od važnih orbita postanu potpuno neupotrebljive narednih nekoliko stotina godina. Puno puta se kaže da ne bi mogli ići ni u svemir stotinama godina, no da, to nije potpuno točno, jer prilikom lansiranja je to prolaz kroz takav pojas, pa je puno manja šansa katastrofalnog sudara. Ali za nekakav satelit koji bi stalno morao biti u orbiti, to je puno veća vjerojatnost, odnosno vjerojatno ne bi mogao biti u takvoj orbiti. I to bi bio veliki udarac za svjetsko gospodarstvo i razvoj čovječanstva, ali ćemo pričali o tome o čemu sve ovise djelatnosti, odnosno što je sve ovisno o satelitima. Najčešći način opisivanja trenutne situacije je kroz ekonomsku teoriju koju nazivamo tragedijom zajedničkog dobra. Prema konceptu, ako određeni broj ljudi uživa nesmetan pristup ograničenom vrijednom resursu, oni će biti skloni pretjeranom korištenju istoga i na kraju mogu potpuno uništiti njegovu vrijednost. Dobrovoljno obuzdavanje da se neko uskrati da to ne radi, da bude pametan, da bude racionalan, nije racionalan izbor za pojedince. Jer ako bi to učinili, drugi pojedinci, drugi korisnici bi samo ih zamijenili, uskočili na njihovo mjesto i nastavili na isti taj način iskorištavati dostupni resurs. Što dovodi do, nažalost, predvidljivog, ali neizbježnog rezultata, tragedije za sve, odnosno uništenja tog resursa za sve. No, nadamo se da ćemo po pitanju svemirskog otpada ipak biti pametniji. Kao tehnološki ovisna civilizacija ne smatramo ugroziti funkcioniranje satelitske mreže za nemirivanje pitanja svemirskog otpada bi bio jedan od najvećih udaraca koje možemo sami sebi zadati uz, naravno, nuklearni rat. Riješiti problem svemirskog otpada nije nemoguće, samo treba uložiti dovoljno vremena i novaca, kao i u većinu drugih stvari. Pitanje je samo gdje je to na našoj ljestvici prioriteta. Nakon zanimljive teme emisije odmorit ćemo uz glazbenu pauzu, nakon čega prolazimo na drugi dio emisije. I nas je briga za zvijezde, ako nije nekoga drugoga, a nadamo se da će biti briga i vas, da ćete se pobrinuti da imamo više svjetla, a manje zvijezda koje možemo svakodnevno gledati na nebu. A emisije se vraćamo nakon glazbene pauze u kojoj nam je svirao bend Rezerve i pjesma Koga briga za zvijezde. Objavljeno kao single i najave albuma Ravno u zamku 2018. godine. Rezerve su rock band iz Tuče, pa osnovan 2014. godine. U samom početku su krenuli žestoko i osvojili rock-off nagradu, da bi nakon toga nestali. Na scenu su se ponovno vratili sa punk rock EP-om Evo Rezervi, nakon čega su izbacili nekoliko singlova koji su potom objedinili u spomenuti album Ravno u zamku.
Njihovo zadnje djelo Ne voliš dečke vrlo je hvaljena pjesma koja bi trebala najaviti novi album koji bi trebao biti izdan ove godine. A nakon glazbene pauze, obzirom da nema najava događanja, Lovro će nam pročitati crticu u čas posvećenu kraju misije Marsovog helikoptera Ingenuity. Ugasi svjetla. Upali zvijezde. Nova emisija na Radio Studentu. Ingenuity pod nadimkom Genie autonomni je nasin helikopter koji je djelovao na Marsu od 2021. do 2024. godine u sklopu misije Mars 2020. Helikopter je stigao na planet pričvršćen na donju stranu rovera Perseverance koji je sletio 18. veljače 2021. Ingenuity je obavio svoj prvi let 19. travnja 2021. Prvi motorni, kontrolirani i izvanzemaljski let nekog, ajmo to nazvati, zrakoplova. Izvorno namijenjen za 5 letova, Ingenuity je uvelike premašio očekivanja i napravio ukupno 72 leta u razdoblju od oko 3 godine, sve dok nije, to jest dok oštećenje rotora zadobiveno u siječnju 2024. okončalo njegovu misiju. Rover i helikopter započeli su svoje misije na mjestu slijetanja Octavia E, blizu zapadnog ruba 45 km širokog kratera Jezero. Letovi Ingenuity-a pokazali su se da je let moguć u ekstremno tankoj atmosferi Marsa, koja je samo 0,6% gustoće Zemljine. Budući da radiovalovima treba između 5 i 20 minuta da putuju između Zemlje i Marsa, ovisno o položajima planeta, Ingenuity se ne može izravno kontrolirati, pa umjesto toga Ingenuity je autonomno izvodio manevre koje su planirali, napisali i prenijeli operateri u laboratoriju za mlazni pogon JPL. Helikopter je bio namijenjen za izvođenje tehnološke demonstracije od 30 sola. Sol je, ajmo reći, jedan marsovski dan. I izvodeći 5 letova na visinama u rasponu od 3 do 5 metra do 90 sekundi trajanja svakog leta. Nakon kratke faze demonstracije kojom se dokazuje njegova funkcija, JPL je započeo seriju letova osmišljenih da pokažu kako izviđanje iz zraka može pomoći u istraživanju Marsa i drugih svjetova. U ovoj operativnoj ulazi Ingenuity je izviđao područja od interesa za rover Perseverance. Performanse i otpornost helikoptera u surovom marsovskom okruženju uvelike su premašili očekivanja. Ingenuity je premašio traženu visinu leta i specifikacije trajanja leta ubrzo nakon početka rada na Marsu. To mu je omogućilo da izvede mnogo više letova nego što se očekivalo. Dana 18. siječnja 2024. helikopter je oštećen pri slijetanju tijekom svog 72. leta, a NASA je objavila kraj njegove misije. Ingenuity je letio sveukupno 2 sata, 8 minuta i 48 sekundi u 1004 dana, prešavši više od 17 km. Svakom častu. Da, jako, jako lijepo i nadamo se da će na idućoj misiji staviti neki malo još veći i bolji helić. It is over. Elvis has left the building. To all of you up there, Godspeed. To all of you who didn't make it, I hope you didn't do anything crazy. Idući nastavak Nove s vama je već idući ponedjeljak 5. veljače uživo u 19 sati ovdje na valovima Radio Studenta na 105 MHz za područje Zagreba, te u snimci utorak 6. veljače u 19 sati na valovima Radio Nova na 97,5 MHz za područje Dubrovnika. Do sljedećeg nastavka Nove možete nas pratiti na našim Facebook stranicama pod nazivom Nova emisija o svemiru i svemu ostalome ili na našem YouTube kanalu istog naziva i rado ćemo poslušati vaše komentare, pitanja, ideje, prijedloge, pohvale, kritike i sve ostalo vezano u svijet znanosti i tehnologija.
Međuvremenu nemojte zaboraviti na snimke emisija u audio izdanju na podcastu Radio Studenta, a uz snimke emisije na našim Facebook stranicama možete pronaći i najave aktualnih događanja vezanih za astronomiju. Kojih trenutno baš i nema, ali dobro. S time na umu opraštamo se od vas do idućeg nastavka Nove, do koje vas srdečno pozdravljaju voditelji Lovro Dujnić, bok bok, i ja, Marko Šimac. Do slušanja. Nova, emisija o svemiru i svemu ostalome. We meet in an hour of change. Emisija pod pokroviteljstvom Agencije za elektroničke medije.